Umjesto da uživa u vožnji kroz lep predao u samu obalu reke, ovaj biciklista prolazi kroz špalir ružnog i smrdljivog otpada. Mesto je obala Velike Morave ispod mosta između Čepura i Raševice. To je jedno od najvećih divljih deponija na teritoriji Paraćinske opštine. I za najkraći boravak na tom prostoru potreban je jak stomak, jer ono što se vidi i osjeća zaista nije ni malo prijatno. Zato je javno komunalno preduzeće sa projektom čišćenja ove deponije konkurisalo kod Ministarstva ekologije i prostornog planiranja za sredstva obezbeđena za akciju Očistimo Srbiju. Ministarstvo za ekologiju i prostorno planiranje i u okviru akcije Očistimo Srbiju opštini Paraćin, odnosno javnom komunalnom preduzeću koje se javilo na konkurs, odobrilo 1.600.000 dinara za uređenje divljih deponija. Konkretno, to je divlja deponija kod mosta između Čepura i Raševice i ti poslovi su praktično počeli danas. Mi planiramo da oni traju nekih 15 dana i u okviru te akcije taj deo potez oko samog mosta i divlja deponija kod mosta treba da budu očišćeni i uređeni, taj prostor ponovo vraćen namjeni. Deo otpada na ovoj deponiji doneli su meštani okolnih sela, deo kamioni koji dolaze po šljunak i pitanje je kako sprečiti da oni ponovo naprave deponiju na tom mestu. Mi ćemo pokušati preko komunalne inspekcije, zatim pokušat ćemo postavljanjem nekih videonadzora na prilaznim putevima da praktično to kontrolišemo, međutim to je, kažem, stvar i posao komunalne inspekcije na nivou naše opštine. Otpad sa divlje deponije ispod mosta kamioni javnog komunalnog preduzeća odvoze do jedne jame ostale posle kopanja šljunka, preko koje će, kada čišćenje bude završeno, biti nanesen humus i izvršeno ozelenjavanje. Inače, trajno rješenje problema divljih deponija na teritoriji opštine je sistem organizovanog sakupljanja smeća, tvrdi Goran Veselinović. Prava stvar i rješenje tog problema je da se sa sakupljanjem smeća počne na čitavoj teritoriji opštine Paraćin i da praktično i te seoske mesne zajednice budu u tom sistemu organizovanog sakupljanja smeća. Time bi se rešio taj problem. Prema procenama, sa ove divlje deponije biće uklonjeno 1000 tona otpada, za što će biti potrebno 100 radnih sati utovarivača i kamiona za prevoz i 800 radnih sati radnika koji rukama skupljaju razbacane kese i ostali otpad duž obale reke. Zato će akcija čišćenja deponije trajati 15 dana. I tako će nas nekulturna i opasna navika bacanja smeća van za to određenih mesta koštati 1.600.000 dinara i to po jednoj deponiji.